Isuse, živote po smrti mojoj, Isuse, uteho moje na sudu Tvome, Isuse, željo moja, ne postidi me tada, Isuse, Sine Božji, pomiluj me. Isuse, Sine Božji, pomiluj me. Ispunjavajući Isuse, propovedi reči bogonosnih propovednika, javio se jesi na zemlji i ne smestiju poživao si sa ljudima i bolesti naše uzeo na sebe, stoga i mi isceljeni Tvojim ranama naviko smo da Ti pevamo Aliluja. Aliluja, aliluja, aliluja. Svetlost istine Tvoje zasjava seljen i obmana vražija bi prognana, jer idoli Spasitelju naš, ne podnevši Tvoju snagu, padoše, a mi dobivši spasenje kličemo Ti ovako: Isuse, istino koja progoni obmanu, Isuse, svetlosti, koje si iznad sviju svetlosti, Isuse, care koji savlađuješ svačiju silu, Isuse, Boži, koji boraviš u milosti, Isuse, hlebe života, zasiti me gladnoga, Isuse, izvore razuma, napoj me žednoga, Isuse, odećo veselja, odeni me truležnoga, Isuse, pokrivaču radosti, pokri me nedostojnoga, Isuse, davaoče moliteljima, daj mi plač za grehe moje, Isuse, pronalaše tražitelja, pronađi dušu moju, Isuse, otvoritelju onima koji kucaju, otvori srce moje jadno.